Znači, ja sam Hrvoje Kolman, voditelj projekta Finoteka.com i projekta Finoteka.dostava.com. Projekt Finoteka.com služi krajnjim kupcima da kontaktiraju izravno proizvođače domaće hrane. Ima ih u sustavu preko 3000 sa preko 5 do 7, sad to ovisno o sezoni, 1000 proizvoda. I vi možete, znači, stupiti u kontakt izravno s proizvođačem bez posrednika, dogovoriti kupnju i realizirati sve što s tim ima veze. A što se tiče projekta Finoteka.dostava.com, znači tamo je stvar za kupca puno komotnija, jer u istom paketu dobivate razne proizvode domaćih OPG-ova, a ne samo od jednog OPG-a, i vi zapravo u nekoliko klikova možete naručiti vrhunsku domaću hranu i dobiti u roku 24 sata na svoj kućni prag bilo gdje u Hrvatskoj, Austriji i Sloveniji. Idemo samo kratko objasniti što je to društveno poduzetništvo. Društveno poduzetništvo je samo po sebi jedan koncept poduzetništva koji se ne svodi na stvaranje dobiti za vlasnika, već se svodi na širu, znači, aktivnosti koje pridonose širem društvenom interesu. Dakle, upravo to što je Finoteka i oduvijek bila, dakle, provodimo projekte koji imaju za cilj pomoć što većem broju ljudi. Dakle, nekoliko desetaka tisuća ljudi u ovom momentu kupuje preko Finoteke. Isto tako imamo oko 3000 proizvođača koji su uključeni i, znači, sav projekt se svodi na to da njima donesemo korist. Vi zapravo okupljate. Tako je, mi okupljamo i organiziramo te proizvođače, organiziramo distribuciju i radimo još neke usluge za proizvođače koje sad ne moram navoditi, ali bit je u tome da radimo ono što njima treba i 99% tih stvari je zapravo besplatno za njih. Aha, znači, dakle, ono još pošto je specifično takva vrsta poduzetništva, da vi jeste i dalje privatna tvrtka, ali 75% svoje dobiti morate reinvestirati. Tako je, znači 70, znači u društvenom ugovoru, odnosno u osnivačkom aktu su unesene odredbe da mi moramo 75%, znači to smo mi sami htjeli da se unese, da 75% dobiti moramo reinvestirati i investirati u aktivnosti koje doprinose ekološkim, društvenim i ekonomskim ciljevima. Dakle, poanta je u tome da potrošači, dakle hrvatski građani, jednim klikom miša mogu naručiti domaći proizvod, biti sigurni da je to domaći proizvod i da mu se taj domaći proizvod dostavi na vrata, a s druge strane, dakle, OPG-ima stvara tržište. Tako je, upravo to. Znači, to je ključna stvar, to što ste sad spomenuli. Dakle, ulaz uvoznim proizvodima je zabranjen. Radi se isključivo o domaćim OPG-ima koji su dobro provjereni prije nego se uključe u projekt. I to je garancija i kupcima koji, znači, kupuju preko ova dva portala da dobijaju upravo ono što su ih htjeli. Iako naglašavam, kod Finoteke.dostave.com, tamo mi šaljemo proizvode u jednom paketu i mi jamčimo, s obzirom da prolazi kroz naše ruke, konkretno proizvodima, a kod Finoteka.com vi kontaktirate izravno s proizvođačem. Hvala lijepa. Hvala vama.